reci nam Maro nešto o utakmici, šta očekuješ, kakva su predviđanja? Pa šta očekivati? Znači očekivati pobjedu, nema ni neriješeno ni ništa, znači pobjeda. A reci mi šta znači za Konjic ulazak Igmana u Premier ligu? To je za Konjic historijski događaj, znači mnogo više od događaja. Mi smo svi znači u euforiji, navijači su spremni da budu 12 igrač našeg kluba i idemo u Premier ligu. Između domaćina fudbalskog kluba Igmana i fudbalski klub Goražde. Bravo Senči, majster, ajmo sad kontra. Igman je šampion! Veselim se Konjicu, zaslužili su te elementi. Svaka čast, koji su momci ispitali u Hrvatsku intervju. Murat Begović, Džahid. I naravno kapiten Igmana, Kašić Senad. Senade, sve čestitke, sjajna utakmica, sjajna sezona. Reci mi, Igman postoji preko 100 godina, kakav je osjećaj kao kapiten napraviti najveći uspjeh za klub? Hvala na čestitkama, sigurno da je jedan veliki osjećaj koji se ne može opisati. Ovakav istorijski uspjeh napraviti kao kapiten i kao igrač, znači ponosan sam. Super. Puno sreće u Premier Ligi, Senade, sve najbolje. Hvala, ne znam.
Hvala.